Mi ćemo, braćo, večeras nastaviti sa komentarisanjem hadisa o dvije skupine koji su sukrcali na vađu. Mi smo ga malo spomenuli prošli i pretprošli puta i komentarisali smo ga, ali idemo sada. Taj hadis je vezan za uklanjanje lošega dijela, negiranje novotarije, spašavanje zajednice, spašavanje vjeri. Mi smo spominjali prošli puta, ukoliko se ne varam, govor o tome da su židovi mijenjali Allahove knjige koje Allah Dželešanu objavljivao. A to je postupak i kršćana. I rekli smo da je sunnet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem potvrdio da će i njegov umet, odnosno muslimani, praktikovati ono što su praktikovali i radili narodi prije nas, odnosno židovi kršćani, u poimanju vjere i praktikovanju vjere, a samim tim i sa pisanjem, dopisivanjem, iskrivljivanjem i pogrešnim namjernim tumačenjem Allahovi ajeta. Ono što je poznato kod svih islamskih učenjaka jeste da Allah Đelešanuhu sebe nije obavezao po pitanju židova i kršćana i onih knjiga koje je preko poslanika njima objavljivao, da će on čuvati tu knjigu koju objavi. Nego je uzeo zavjet da će čuvati te knjige koje je on slao, spuštao preko svojih poslanika ko? Učeni ljudi među njima. On je zavjet uzeo da će oni te knjige čuvati, izučavati, pamtiti i ljudima tumačiti. Ali jesu li to oni ispunili i izvršili? Nisu. I to smo u prošlom dersu već pojasnili. Međutim, da li je Allah Đelešanuhu uzeo obavezu od ovoga ummeta također da ummet čuva te knjige, da ih pamti i tefsiri tumači ispravno, ili se je on obavezao da će tu knjigu čuvati? Allah Đelešanu se po pitanju ovoga ummeta, ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, obavezao da će je on uzvišeni da je čuva. Je li tako ili nije tako? Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizan. Kaže Allah Đelešanuhu, mi smo se obavezali, odnosno kaže ja uzvišeni Allah Đelešanu sam se obavezao. Ili mi smo objavili, ja sam objavio knjigu, Kur'an. Wa inna lahu lahafizan, i ja uzvišeni Allah Đelešanuhu, dolazim na žini ovde, će da je čuva. Ovo inna nahnu u Kur'anu, kada se govori, dolazi na koga? Vraća se na Allaha Đelešanuhu. Ne na množinu kao na meleke neki kažu. Ili ne. Ovo se vraća na njega uzvišenog. Sam sebe veliča. Mi smo objavili i spustili smo Kur'an. Wa inna lehu lehafidhu. Mi smo njemu i mi ćemo ga čuvati. On je za nas. Gotovo. Nema ko da brine se oko toga više. Kad se kaže inna ene lehu, kad se kaže ene lehu, a u rivajetu koji bilježi Buhari, kad Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam pitao ashabe, ima li ko da ubije Kaba ibn Ashrafa, jednog židova? Pa je ustao jedan od njegovih bliskih rođaka, pa rekao, ene lehu, on je moj. Ene lehu, on je moj. Gotovo, ja sam za njega spreman. Ovdje Allah Đelešanu, ova riječ. In, va ina lehu lehafidun. Vidite, ene lehu, kaže, ja sam za njega. On je moj, gotovo, ne pita. Ovdje kaže Allah Đelešanu, mi smo objavili Kur'an. Va ina lehu lehafidun. Va ina lehu lehafidun. Mi smo ga objavili i mi ćemo da ga čuvamo.
Allah kaže, ja sam ga objavio, ja ću ga čuvat. Nema više ko da čuva ga od ljudi. Jer su ljudi iznevjerili ono što je Allah Đelešanu im dao. U ugovor. Obećali su da će pamtiti Allahove knjige. I obećali su da će ih tumačiti ispravno, kao što smo naveli prošli put ako zajete. Ali jesu li to uradili? Ne! فَنَبَذُوهُ وَرَوَا ظُهُورِ Pa su je bacili za svoji ređa. Zašto? Da nas zaradi nešto malo para. I to smo prošli puta pojasnili. Ovdje kaže uzvišeni da će on da čuva Kur'an. Šta znači da će on da čuva Kur'an? Ha? Znači, jer samo znači neće ga niko moći izmijeniti niti u jednom harfu. Jeste? Danas, braćo moja draga, imate takve ljude koji Allahovu Đelešanuhu knjigu poznaju bolje nego što vi poznajete suratul Fatiha ili Fatihu kad učite u Kur'an, onaj namaz. Ja znam za jednog dvojicu koji su meni lično rekli da poznaju Kur'an kao Fatihu. Jedan od njih je braćo od onih koji pamtio, tacu pamtio tada 10.000 hadita. Tada. Drugi jedan veliki šehova muhadita, učenjaka haditha, koji je također mi rekao da poznajem, kaže, Kur'an kao Fatihu. Ostavio je. U hadisu je bio već počeo da zaboravlja. Pa mi je rekao, ali hvala Allahu, kaže, Allah me još uvijek počastio, da kaže, poznajem Allahu knjigu kao Fatihu još uvijek. I sad kad dođe neko i oštapa Kur'an sa jednim harfom da je negdje manjkav, on će prepoznat grešku, prepoznat da se nešto ne uklapa. Odmah, automatski. Dobro, jer samo znači da će Allah Đelešanu da sačuva Kur'an od toga, ne braćo. Nego da će Allah Đelešanu učuvati Kur'an od nepravilnoga i iskrivljenoga i pogrešnoga čega? Tumačenja. Mi ćemo se vratiti malo, ako ne, večeras, onda idući puta bi imali lahika. Zato je Allah Đerlešanuhu u ovom umetu poslao i odabrao ljude, braćo, koji su napisali tefsire svoje čuvene u tumačenju Allahove Đerlešanuhu knjige. I najpoznatiji jedna od takvih tefsira jeste tefsir mama Tabarija, evo ga ovdje kod nas, koji ima 15 tomova. Ova ima 10 debeli, a ja sam ga imao nekada drugu verziju u 15 tomova. On će biti malo kasnije tematika. Dobro, da li u ovo, braćo, samo ulazi Kur'an? Gdje kaže Allah Đelešanu, mi smo objavili Kur'an, zikr. Ovdje kaže zikr, spomin. Vajna lehu leha fedun, i mi ćemo ga čuvati. Da li u to samo ulazi Kur'an? Ili u ovo ulazi još nešto mimo njega. Šta mislite? Sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i ovo je drugi govor islamskih učenjaka. Ima oni koji kažu samo Kur'an. Ali ima i oni koji kažu sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Dobro, šta nam je dokaz da ovo ulazi sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme? Govor Allaha dželle šane kaže: وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُنُ يُوحَ On, Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ne govori po svome nahođenju, što mu padne na čiv da kaže. Kad se naljuti da kaže ovako, kad je dobar da kaže ovako, kad je radost da kaže ovako, jok! Iz njegovih usta ne izlazi ništa drugo osim vahj, juha, koji se njemu objava, koja mu se šta? Objavljuje. Ovo pojašnjava i još jedan dokaz nama jeste hadith kojeg bilježi Hakim u Mustedreku, jedini on u ovoj verziji. I ovaj rivajet nam dolazi od Abdullaha ibn Amra, koji kaže, kalet Kurejšun, rekli su, kaže Kurejšije, kome njemu, tektubu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallame, وَهُوَ بَشَرٌ يَغْدَبْ كَمَا يَغْدَبُ الْبَشَرٌ Kaže, pišeš od Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam sve što kaže, a on je, kaže, čovjek.
Braćo, obratite pažnju na ovo. Jagodabu kema jagodabul bešar. I on se, kaže, naljuti, kao što se svaki čovjek isto tako naljuti. Šta hoće da kažu s ovim? Hoće da kažu, nemoj da pišeš bolan sve od Allahu poslanika, alejhi salatu wassalam. Jer on je čovjek, kad se naljuti, hoće da kažu, može da kaže nešto što nije od objavi. Nije došlo od Allaha dželešanu, nego je to šta ne udubila, kao samo njegov govor. Razumijete? Pa šta je uradio Abdullah? Nam kaže, otišao sam Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam i rekao mu. Rekli su, kaže, Kureš je to, to i to. Ti si, kaže, čovjek, da ne pišem sve o tebe, ti si čovjek, kaže, naljutiš se kao što se naljuti svaki drugi čovjek. Pa je, kaže, poslanik sallallahu alaihi wasallam pokazao prema svojim usnama. I rekao, وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِي. Tako mi kaže onoga u čijoj je ruci moja duša. E ovo ćemo sad malo kasnije obraditi, ovo što je rekao. وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِي. Tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša. لَا يَحْرُجُ مِمَّا بَيْنَهُمَّا إِلَّا حَقٌ. Ne izlazi, kaže, između te dvije usne osim istina. Tektub, kaže. Pa piši što budeš od mene čuo. Ha ja bio ljud, ha bio radostan, iz mojih usta ne izlazi osim šta? Istina. Tektub. I piši to. Nemoj da razmišljaš. Nemoj da se povodi za njihovim stavima i govorima. Ono što izađe iz usta poslanika sallallahu alaihi wa sallame je istina. Odnosno, ono što mu je Allah dželešanuhu između ostaloga objavio. Ovaj hadijet kaže ispod dole Hakim da je on vjerodostojan. A Hafiz Zehebu Talhisu opaskama na njegovom mustedre kaže sahihun, vjerodostojan. On ima pojačanje u rivajetu koji bilješ ima Mahmed u svome musnedu za koje kaže Šuaib Arnaud da je sahih gajrihi. Između ostaloga od Abdullah ibn Amra kaže, između ostaloga, Allaho poslaniće, da li da o tebe pišem sve što kažeš, ha bio onaj ljut, ha bio radostan. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, la yanbaghi li an aqula fi dhalika illa haqqa. Kaže, ne dolikuje meni da u Allahove vjeri i u tom pitanju kažem osim šta? Istinu. Nema sumnje u vjerodostojnost ovoga što je došlo po tom pitanju. Dakle, Allah dželešanu, braćo moja draga, je uzeo obavezu sebi da će sačuvati Allahovu knjigu. Da neće niko moći dodat harf ili njega iz njega uzeti. Dobro, jer samo to ne. Da nećeš između ostaloga krivo, pogrešno ljudima tumačiti za nešto što malo vrijedi u dunjaluku, kao što danas radi. Ne mogu iskriviti Allahove knjige. Ne mogu, vallahi. Ali šta rade, braćo? Pogrešno, netačno, nepravilno ljudima je šta? Tumače. Ne mogu, braćo, iskriviti sunneta Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallame. Ali šta radi? Od vjerodostojnog sunneta ostavljaju, a onda dođu sa slabim i izmišljenim hadithima i ljudima prostiru. Ovo je jedna grupa. Druga grupa je bila kroz istoriju islama koji su sjedili namjerno između ostaloga i šta bi radili? Smišljali bi lažne hadithe. Ajmo. Smišljali bi lažne hadithe. Braćo, kod mene je djelo kojim je sakupljeno svi prenosioci koji su izmišljali hadite na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njihove biografije unutra. Lažnih prenosilaca. Ko su bili, gdje su živjeli i između ostaloga šta bi, kako bi bilo karakterisano od islamskih učenjaka ili hadite koji su izmislili. Ali ko prepoznaje te hadite koji su izmišljeni? Učenjaci. Učenjaci hadita. Da bi bio muhadif, nemoj misli da pređeš preko Allahove knjige da ne zapamtiš da odeš na hadit. A jok! Ne mereš maknuti bez Allahove knjige. Allahova knjiga ti između ostaloga pomaže kako da otkriješ hadith da nije vjerodostojan. Ili da se u njemu nalazi mahana, određena greška. A? Taj.
Kaže uzvišeni فَوَيْلُ الَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِيَيْدِهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Kaže teško onima, teško onima. فَوَيْلُ الَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِيَيْدِهِمْ, teško onima, kaže, koji pišu svojim rukama knjigu. Uzmeš, napišeš knjigu. I onda kažu, hada min indi Allahi, kaže, ovo je knjiga od koga? Od Allaha. Li ješteru bihi thamanan qalila. Da bi sa tim šta? Bučnuli sebi u džep. Da bi sa tim stolicu dobio sebi i na nju sjeo. Da bi sa tim leđa vladaru ili vlasti sačuvao. Wallahi, braću. Brani vladara ili vlast, a ne brani šerijat uzvišenog. A da li, braćo, znate zašto je ubijen Jahja, alejhi salatu vesselam? I kako je ubijen Jahja, alejhi salatu vesselam? Zaklan. Zaklan, braćo. Ali znate li zašto je zaklan? Zašto je zaklan? Zato što je htio da proda nešto od Allahovih propisa za koju marku? Ili zato što je branio Allahov propis pa nek ide glava? Zato što je branio Allahov propis pa nek ide glava. I to paste, radilo se o vladaru zemlje, koji je htio da oženi svoju blisku rodicu, pa je tražio šta? Da mu to on oharamilo halali. Allah oharamio, dede ti mi ohalali. Jel mu ohalalio ili oharamio? Oharamio. Pa je rekla, donesi mi njegovu glavu kao vjenčani. Da! Pa je tako i učinjeno. Ovo su vjerodostojni rivajeti koji dolaze po tom pitanju. Nisu prodavali Allahu vjeru, tumačenje Allahove vjere, za nešto što malo vrijedi. Ali došla generacija izroda koji prodaju vjeru za nešto što malo vrijedi. Thumma yaquluna hadha min indi Allahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Pišu svojim rukama, govore svojim jezikom, zauzimaju svoje, kaže, hadha min indi Allahi, ovo je od Allaha, ovako je to. Liyashtaru bihi thamanan qalila. Da bi, kaže, sa tim prođu neku na dunjaluku kupili, da li od novca, da li od položaja da brane vlast. فَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتَ اَيْدِيهِمْ, pa teško njima zbog onoga što su njihove ruke napisale, وَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ, i teško njima zbog onoga što su zaslužili i zaradili. Misli da se opario. Misli da se obogatio, napravio kuću, kupio auto, na osnovu vjere. Obogatio se. Skrasio se na dunjaluku. Misli da se spasio. La, Allah će škati, teško njima zbog onoga što su zaradili. Pogledajte u porode, braćo, takvije. Pogledajte u porode takvije. Kako njihov porod završava. Pogledajte kako porod takvi završava. Ti bi rekao, maša Allah, čal mu stavio na glavu. Postavio na određenu funkciju. Ha? Dobro. Ali pogledajte porode takvije. Uzmite sebi za pouku kako porod takvi završi. I gdje završi porod takvi? Dobro, braću. Bilježi imam At-Tabari u svome tafsiru. Jedan od rivajeta nama potreban sa trenutku. Pa ćemo ga da malo prokomentarišamo. Radi se o ajetu, braćo. Jer mi smo govorili prošli puta da ako se ne bude pojavila generacija ili ne budu ljudi upozoravali na pogrešne stvari koje se u društvu radi, među učenima, među dajama, među svim kategorijama, da će Allah Đelešanu šta uraditi sa takvim narodom? Šta će uraditi? Zbrisat ga sa lica zemlje? Zbrisat ga sa lica zemlje. Kaže Allah Đelešanu, وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ قَصَّ. Bojte se smutnje i nereda zbog koje neće biti samo kažnjeni oni koji je radi, nego ko?
Svi. Svi. Braćo, brate, pažnju. Koncentrišite se malo. Imam Tabari u svome tefsiru ovdje ispred nas. Bilježi u tumačenju ovoga ajeta govor Ibn Abbasa. Ko je Ibn Abbas? Ashab. Amidić Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, za kojeg je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam molio Allaha Đelešanu da ga poduči čemu? Ispravnom tumačenju Allahove Đelešanu, šta? Knjige. A, pa sad sad došli pa napisali tefsi od Ibn Abbasa, prevede na bosanskom. Kad tefsi od Ibn Abbasa, pa što znači, šta? Kaže, što god nađeš unutra, zna, Allahu poslanik dobio za njega sve ispravno. Jok! Braća draga, tam vam posla. Naprotiv, od Ibn Abbasa imate preko 10 lanaca koji su svi slabi ili lažni. A samo 3 ili 4 su od onih koji se može prihvatati. A oni su napravili od toga bučkuriš. Pa ponudili čitalcu, pa čitalo sam. Ona je zaslijepenjem ajet, rivajetom koji je vjerodostojan, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme dovio Allahu Đelešanu da ga poduči ispravnom tumačenju knjige, pa su mu oni šta udrobili, evo vam sve što kaže, evo vidiš, od Ibn Abbasa, uzmi to i to je sve istina. Laž, obmana, trebaš biti onaj, da se izmučiš, da dođeš baš do onih rivajeta, da uspostaviš jeli su vjerodostojni, nisu po ovome pitanju. Ejne. Ovdje imamo Tabari bilježi u svome, znači tefsiru. Govor Ibn Abbasa po ovome ajetu, ve toku fitne, bojte se, kaže, smutnje, koja neće pogoditi samo one koji činje grijehe, a? Nego, samo njih, nego sve odjede koji se tu bludno lazili. Aj. Kaže, između ostalog, imamo Tabari, haddethena el Muthenna. I Muthenna, ovaj, Muthenna ibn Ibrahim. Kaže, haddethena Abu Salih, Abu Salih, Abdullah ibn Salih, zvati Abu Salih. Od Muavije, Muavija ovaj, a on od Ali ibn Abi Talhe, a on od Ibn Abbasa. Ovo je taj lanac prenosilaca i ovo je takozvana sahiha od Ali ibn Abi Talhe. Ali ibn Abi Talha. Ovo zapamte dobro. Tefsir ili sahifa od Ali ibn Abi Talha. Ovo je poznat govor po pitanju njegovog tefsira, je li vjerodostojno ovaj lanac ili nije vjerodostojno ovaj lanac. Da je Ibn Abbas rekao po pitanju ovoga ajeta. Kaže, أمر الله المؤمنين ألا يقروا المنكر. Kaže Allah dželle šanuhu je naredio vjernicima da ne podrže munker. Šta je munker? Sve što je loše. Sve što je neispravno. Sve što je batil. Ne smiješ podržati. Ne smiješ podržati. Novotariju ne smiješ podržati. Ne smiješ podržati. Bejne azhurihim, koja se pojavi među njima. Ne smije vjernik, sve što se pojavi munke, ne smiješ podržati. Fe yu'ammahumullahu bila azab. A ako je budu podržali, Allah Đelešanu će i sve da kazni kaznom. Naredio ti je Allah, ovo je govor Ibn Abbasa, braćo moja draga, da ne smiješ podržati novotariju, greške, podlosti, munkere, lošesti, pokvarenosti, iskvarenosti, nikako. Koja se pojavi u tvome vremenu. A ako je budeš podržao shodno, govorim na vas, Allah Đelešanu će vas sve zajedno da uništi. Dobro, ovdje u ovome rivajetu kaže Imam Tabari haddethena el Muthenna. Ova el Muthenna jeste Muthenna ibn Ibrahim. Je nepoznate biografije i to je govor svih islamskih učenjaka koji su govorili o njemu. I sad će neko odmah reći, evo ga, odmah slabi. Nije. Ova isti rivajet, pa ste kako se to otkriva, bilježi isto tako, onaj, Ibn Abi Hatim al-Razi u svome tefsiru. Ovo je drugi tefsir po vrijednosti. Sa lancima prenosila. Zad je kaže on, haddethenja edi. Priča ono mi kaže moj otac, ko? Ebu Hatim al-Razi. Ebu Hatim al-Razi čuveni mu fezir pouzdan kod svih islamskih učenjaka haditha, pa dolazi onda nakon toga sa istim lancem prenosaca, kaže Hadethena Ebu Salih i tako dalje, Hadethena Muavija i tako. Dobro, u ovome lancu ima prigovor, neki su prigovorili ovaj lanac, ovoj sahifi Ali ibn Talha, Ali ibn Talha, međutim, nema sumnje da je ovaj lanac prenosilaca prihvati po pitanju tefsira. I ja sam o njem napišao jedan istraživački rad u nekoliko stranica, preko 10, pa kogod bude to negirao,
onaj, možemo o tome da raspravljamo. Ova sahifa od Ali ibn Abi Talhe jeste sahifa koja se prihvata, mora posluživati u tumačenju Allahove Đelešanu knjige koja dolazi od govora Ibn Abbas. Šta je rekao? Ako ne bude se znači negirao munker, Allah Đelešanu će taj narod čitav da uništi. I loši i dobri, svi zajedno će biti uništeni. Dobro. Vraćamo se sada, braćo moja draga, na govor koji je, smo spomenuli hadith, da je Abdullah ibn Amr, kada je došao Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, požalio se i rekao, rekli su mi Kurejšije, da ne pižem sve od tebe jer si ti čovjek koji se kaže naljuti kao svaki čovjek. Dobro, braćo moja draga, svaki čovjek kad se naljuti, a vi poznajete sebe dobro, kad se insan naljuti, da li mu šta izleti iz usta? Riječi za koje se posle može da kaje, je li izleti? Ha? Izlete nepromišljene riječi, čak u tom momentu ako uradi potez, taj potez će biti kako treba ili kako ne treba. Da li je to slučaj sa Allahovim poslanikom, braćo, sallallahu alaihi wa sallam? Nikad. Uzmite, pogledajte onaj kroz sunnet i praksu njegovu. Za mi smo spominjali u rivajetu koji bilježi Buhari i ostali. Kada mu je došao Usam ibn Zejd, jedna kada je bilo oslobađanje Mekke, sjećate se ovoga hadita kojeg smo navodili, pa jedna od plemenitih žena šta? Ukrala. Pa su došli Usam i rekli da se ide zauzimati kod Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne osjeća desnicu. Pa je došao da se zauzima, pa šta je rekao Usama? Telewwere wajhu Rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Njegovo se kaže lice šta? Pocrvenilo, odnosno promijenilo boju. Kakvu boju? U boju kada se čovjek šta? Rasrdi. Rasrdio se. Dobro, šta je rekao tada kad se rasrdio? Da moja ćerka Fatima ukrade lekatatu jedeha, ja bi joj, kaže, ruku osjeko. Nema tu da se kod Allahog poslanika sa osvrljeno u srđbi nešto drugo kaže, mimo onoga što je Allah Želešanu njemu objavio da se kaže. A? Kod nas može, ali kod poslanika sa Allah osvrljeno, jok. Međutim, braćo moja draga, danas se pojavili stručnjaci pa umjesto da praktikuju Allahu Đelešanuhu vjeru, kao što je Kur'an došao i objavljeno tako, oni ga tumače kako im paše. Ili shodno okolnostima i situaciji, ili vagaju dobro samo za sebe. Sebe. Ne dobro zajednice, makar da to gledaju. Ne, dobro sebe. Kako će njemu biti dobro? Ako treba nekada da prešuti, prešutit ću. Ako nekad treba produžati vas, podržat ću je. Ako naveš ja ajete, naveš ja hadise, naveš, izmislit ćemo i doćemo sa njima. Vidje da su slabi, vidje da su lažni, ali ipak do. Hikaju ćemo napraviti. I čaje, pa doćemo sa hikajama da podržimo munker, a ne da podržimo istinu. Također su uradili tako i sa hadisima. Sa hadisima kažu, toliko su se pojavila jedna generacija, mu'tezile, vi to dobro znate, onima, oni su odbacivali svaki hadith koji se sukobljava sa razumom. Svaki hadith. Sukobljava se sa razumom, kaže, to se odbacuje. Makar bio vjerodostojan lanac, makar bio Buhari, makar bio Muslim, to se odbacuje. Dobro. Da li, braćo, ima? Da li ima veće štete, veće greške ili grijeha? Ovdje Allah Đelešanu nam prije to majetu da se vjernici boje fitne koja može da uslijedi ili bude produkt uništenja svih njih, ne samo onih koji budu grijehe radili. Da li, braćo, ima veći grije od toga da insan, paste, naruši ili sebi, ili naruši zajednici muslimana, ili naruši vjeru. Naruši vjeru. Ili našteti vjeru. Ako naruši sebi, ne smije musliman da dopusti da neko sam sebi naruši i našteti. Ne smije dopustiti. Ne smije dopustiti pogotovo da našteti i naruši šta? Zajednicu muslimana. U redu? A kako tek
ne smije da dopusti da našteti ili naruši vjeru. Nešto što se zove u sulu fiqhu daruriyatu hamse. Ili pet osnovnih načela u sulu. Bez koji ne može da opstane ni dunjaluk. Ne može opstati. Niti jedan ummet. To su takozvana usulska načela ili pravila. Ili obavezna načela. Prva od tih je, kaže, hifzu dini. Ima ih pet. Prva je, kaže, šta? Čuvanje vjere. Čuvanje vjere. Jedan brat mi kaže, dede nam to pojasni, treba nam dva dersa, zato najmanje. Hifzu dini. Zatim, hifzu nefsi. Čuvanje života. Hifzu mali. Čuvanje imetka. Hifzu akli. Hifzu nesli. Čuvanje poroda. I hifzu akli. Čuvanje pameti. Prva je koja? Hifzu dini. Čuvanje šta? Vjeri. Što znači? Sve mora žrtva da vjeru šta? U propasti ili šta čuvaš? Sačuvaš. Od čega? Od samog uništenja ili od novotarija također? Od svega. Šta će drugu vjeru uništi ako neće novotarija, braća? Šta će vjeru uništi ako neće novotarija? Ostaćeš na novotarijem, praktikovaš vjeru. Praktikovat ćeš na osnovu čega? Neosnovani stvari ko što danas radi i praktikuju. Pa su tamo stavili, tamo negdje, tamo tačke, kaže shodno adetima koje vladaju ovdje u Bosni. Shodno adetima, šarijat praktikujemo shodno ajetima ili adetima? Sodno ajetima ili adetima? A, također kaže sodno adetima. Dobro ću, samo malo. Postoji nešto u suru što se zove uzimanje propisa iz adeta. A, odlično, iz urfa takozvanog. Običare. Jeste. Ali kada? Kada ne postoji ništa, ni dokaz u šarijatu, niti Kur'an, niti hadith, niti dva asaba, a postoji nam nešto što nam je došlo od prakse i naroda, ali se to ne sukobljava niti sa Kur'anom, niti sa sunnetom. A šta misliš ti mi gružu, kaže s običajem, pa djevojačka pećina, odeš gore, kaže on, znaš običaj, da posjećujem pećine, gore i da dovimo, gore i da radimo, kažeš, ona, ovo se sukobljava i sa ajetima i sa hadithima. Da ne navodimo, o tome će biti kasnije govora, birne, laj, da. E sad se vraćamo na hadith. Jedan važan. Jedan hadis važan. Bilježi ga Buhari u svome sahihu. Od Huzejfe radijallahu anhu. Gdje kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam nam je naredio da popišemo, kaže, svakog onog men telefove el islame, kaže. Ko je, kaže, primio islam? Pa smo popisali, našli smo ih u rivajetu ovome, Buhari i gornjima, donji, poslije dolazima dole jedan drugi sa drugom brojkom, ali ovaj, sada mi govorimo i zanima nas on, pa smo, kaže, našli nas ima 1500. Pa smo rekli, kaže, zar da se bojimo, a kaže, nas je 1500-tina? Zatim kaže dalje Huzejfe, i mi smo, kaže, vidi svojim očima, odnosno vidio sam svojim očima, kako smo, kaže, bili iskušani, tako, kaže, kad bi čovjek sam klanjao, bojao bi se za sebe. Ne znam, možda niste nikad čuli ovaj rivaj. Braćo, nije došlo kod nas, alhamdulillah, još ovo vrijeme. Jer se čovjek boji sam da klanjaš svoju kuću, da se bojiš za sebe. Pa da ne negiraš munker, da ne negiraš loše i da ne ukazuješ na ono što je pogrešno ili ono što je uvedeno u vjeru. Ashabi ridvanullahi alejhim, kad ih je bilo 1500, rekli su, sad da se bojimo kad nas je voliko. Ali međutim on kaže, ali je došlo vrijeme kad smo bili iskušani čime? Kada bi čovjek sam klanjao, skriven negdje, tajno, bojao bi se da ne bude otkriven. Bojao bi se za sebe. Jer, braćo, ovo moguće da se dogodilo ovo ashabima? Jeste čuli kad ovaj rivajet? Jer moguće da se ovo ashabima, braćo, događa?
Kaže Hafid ibn Hajar nakon ovoga haditha u komentaru Fethul Bari u 6. tomu, kaže, postoji mogućnost, kaže, da se ovo dogodilo, ovo stanje zateklo ashabe u vremenu hilafeta Osmana radijallahu anhu. Kada je, kaže, Kufu bio postavljen da njome vlada El-Velid ibn Uqba. Braćo, taj Velid je pio alkohol. Znate li vi za to? Pa bi znao klanjati sabah 4. Farz, 4 rekata, umjesto koliko, umjesto 2? Pjan. Pa bi ashabi klanjali ili ne klanjali za njim? Klanjali za njim. Pa bi im se okrenuo, pa kaže, jesam, kaže, šta povešao, pa mu kaže, Abdullah ibn Mas'ud, ti nama stanu uvećaj. Osman radijallahu anhu, za vremenu svoga hilafeta ga je kažnjavao bičevanjem zbog pijenja alkohola. A šta je važno ovdje? A sahabi bi klanjali za njim ili ne? Klanjali bi, braćo. Zašto? Zato što je postane da ih predvodi na maz. La, la, ahi. Kako slabo ih, kako makrači. O njom ćemo govoriti kasnije. Šta mislite da se danas neko, ne mi odemo sad tamo u džamiju, da imam bude, recimo, neuzu bila pjan? Bi li klanjali za njim? Svi bi zišli, jel tako? Jel tako ili ne? Pogledajte sada grešaka od onih koji su ove stvari pogrešno shvatili. Pa zaobilaze džamije u krugu, ni blizu nikako. Nećemo da klanjamo za njima. Ti bolji od ashaba? A, ti bolji od ashaba? Ovo nas ne zanima. O njim ćemo kasnije govoriti o ovim stvarima. Mene zanima šta? Ova druga stvar. Ovaj El-Velid mi, braćo moja draga, između ostalo, kaže Ibn Hajar al-Askalani, i ovo je poznato od njega, znao namaz odgađat namaz. Pa čak da istekne iz njegovoga vremena. Vjerodostojni, braćo, rivajetu su nam došli da bi u vremenu loših namjesnika znalo se dogoditi da klanjaju džumu ili da budu na minberu, da budu, da drže hudbu, a prenosilac kaže, a već je, kaže, nastupilo šta? Kako vrijeme? Čiji, kojeg namaza? Akšamskog namaza. Jer smutnja nije smutnja. Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallam, je obavijestio njih, a također mene i tebe, o vladarima koji će tako postupat, pa su rekli šta da radimo, kaže, klanjajte namaz u njegovome vaktu. Gdje? Kod kući. A došte i klanjajte sa njima. Pa će vam biti ono što si klanjao kod kuće obavezni namaz, a ovamo sa njima šta? Na fila. Braćo tabi'ini, ashabi tabi'ini mi znali praktiku, ali kad dođu na džumu kod baki, da kad dođe nastupi ikindijski namaz, ili on klanja ikindiju, sjedeći neki čak. Za ta se prenos da bi znao što sjedeći klanjati ikindiju namaz. Da se ne vidi da klanja, jer se bojao se. Mi se ne trebamo bojati. Samo. Ova znači stvar, navodi se za ovo vrijeme. Ili kaže, Hafid ibn Hajar, u vremenu Uthmana radijallahu anhu, kada je na putu, odnosno kada je bio na hađu, nije kratio 4 rekatne namaze. To je bila poznata stvar. Pa bi govorili ashabi nakon toga kad su ga vidli na istome mjestu, gdje je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam klanjao taj namaz i Omer, i Ebu Bekr i Omer, pa bi rekli, klanjao sam, kaže, s Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, na ovom istom mjestu toliko i toliko, sa Ebu Bekrom toliko i toliko, sa Omerom toliko i toliko rekata, odnosno kratili smo. A sad, kaže, klanjamo za Osmanom potpuni namaz, 4 rekata. Pa mi, kaže, neki od njih znali tajno klanjati, šta, 2 rekata, kratiti i spajati, zbog čega? Bojeći se da ne bude viđen. I treća verzija, jeste verzija vremena ubistva Osmana radijallahu anhu kada je bio opkoljen, pa su se ashabi između ostaloga bojali da budu viđeni i tako da. Međutim, Hafid ibn Hajar ovu verziju opovagava zato što je Huzaife nije tada bio prisutan među njima. I četvrta jeste vremena Hadžađa ibn Jusufa koji je ubio muslimane, poznata sad bio vladar, znači namjesnik Iraka, poznat vama. Međutim, Huzaife je umro prije fitne sa Hadžađa ibn Jusufom. Ovaj ćemo hadith inshallah nastaviti tumačiti ovaj drugi dio. Bejme na našem sljedećem druženju. Ako lokali hada wa astagfiru ba li wa lakum. Ako ima neko što da
upitali.